Predsedavajući i član predsedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić i Denis Bećirović u službenoj su posjeti Ukrajini, gdje će učestvovati na međunarodnom samitu Krimske platforme. Oni su se u Kijevu sastali sa ukrajinskim predsjednikom Volodimirom Zelenskim, koji je saopštio da su razgovarali o izgledima za jačanje saradnje. Ukrajina i Bosna i Hercegovina dijele zajednički cilj, članstvo u Evropskoj uniji, saopštio je Zelenski. Bosna i Hercegovina na ovaj način iskazuje podršku Ukrajini, naveli su Bećirović i Komšić.